Svi govore o ekonomskoj krizi i zaista će pandemija izazvati globalnu ekonomsku krizu. Najbolje mjere protiv ekonomske krize jeste dobro javno planiranje i javni radovi u što većoj mogućoj mjeri. Naše javno planiranje, evo kad je u pitanju recimo komunalna gradnja, je petogodišnje po GAP metodologiji, naši budžeti su trogodišnji, tako da smo mi prošle godine dobro planirali ovu godinu, ne znajući da će naići pandemija. I sad smo u fazi javnih radova kao najbolje moguće mjere suprotstavljanja na dolazećoj ekonomskoj krizi. A mi ćemo imati ukupno grad 16 miliona 440 hiljada maraka uloženih u gradnju komunalnih objekata, kao što je recimo evo ovdje rekonstrukcija važnog komunalnog objekta na ovome mjestu. Ponavljam, grad iz budžeta 16 miliona 440 hiljada maraka. Gradska javna preduzeća, pretežno vodovoda, dobrim dijelom i grijanje, 13,1 milion maraka. Dakle, Tuzla je trenutno gradilište otvoreno za javne radove u vrijednosti od 32 miliona maraka. Sljedeće su investicije direktne strane i direktne privatne investicije. Mnogo će ih biti ove godine, jer prostorno uređenje, imovinska, zavod za urbanizam, dakle svakodnevno radi na otklanjanju prepreka. Investitori imaju različite zahtjeve, ali one morate ga usmjeriti na zakon i na urbanističku regulativu i raščistiti mu mnoge prepreke da bi on mogao krenuti sa velikom investicijom. Nije se moglo Tuzli ništa bolje dogoditi, a to je da bude veliko gradilište, poprište velikih javnih radova. Jer dobro je to za firme, građevinske firme, jer kad gradite jedan objekat, za gradnju tog objekta vezano je 50 malih i srednjih preduzeća. Dakle, za građevinske firme i firme koje opslužuju. A dobro je to za kvalitet života građana. A kada građanima uradite kvalitetnijim život i kvalitetniju komunalnu infrastrukturu, onda ćete privući veću količinu direktnih privatnih stranih investicija, što je dobro za ukupni razvoj.